Čačak je ove godine po prvi put domaćin Balkanskog šampionata u odbojci za juniorke. Prvo su snage odmerile reprezentacije Bugarske i Rumunije. Pored ove dve, na šampionatu učestvuju reprezentacije Srbije, Makedonije, Albanije, Turske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Po četiri utakmice igraće se svakodnevno, do finalne utakmice koja će se odigrati u subotu u 18 časova u sportskoj hali Mladost u Atenici. Igor Miljković iz Odbojkaškog saveza Srbije kaže da su svi učesnici zadovoljni organizacijom i da je dobro da se ovakav tip takmičenja organizuje i u manjim gradovima Srbije. Savez Srbije je odlučio da sva ta balkanska prvenstva nekako raširi van Beograda, Novog Sada i tih većih gradova na neke regione, pa je u dogovoru sa gradom Čačkom, predstavnicima odbojkaških klubova iz ovog regiona došla ta ideja da se ovo balkansko prvenstvo održi baš u ovom gradu. Ja sam iskreno zadovoljan i pripremama, pogotovo hotelima i svim ostalim ljudima koji pomažu da se ovo balkansko prvenstvo održi. Organizator ovog šampionata je odbojkaški klub Sloboda pod pokroviteljstvom grada Čačka i uz sponzorstvo čačanskih privrednika.